Ambasador Japana u Republici Srbiji, njegova ekscelencija gospodin Junichi Maruyama, boravio je u Žagubici gdje je upriličena ceremonija primopredaje objekta predškolske ustanove Poletarac nakon renoviranja i adaptacije sredstvima koje je donirala ambasada Japana u Republici Srbiji. Ambasadora je dočekao predsjednik opštine Žagubica Safet Pavlović sa predstavnicom ministarstva Ana Marijom Viček, državnom sekretarkom u Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u vladi Republike Srbije i Vanjom Milutinović, direktorkom ustanove, a zatim je usledio obilazak kompletnog vrtića i renoviranih prostorija. Gostima se najpre obratio i zahvalio na donaciji sa željom i daljeg nastavka i unapređenja saradnje predsjednik opštine Žagubica Safet Pavlović. Zahvaljujući ovoj donaciji, projekat je u potpunosti završen. Izvršena je zamena prozora, renovirana kuhinja i sanitarni čvorovi i kupljen minibus za prevoz dece iz okolnih naselja do vrtića. Realizacijom ovog projekta poboljšani su uslovi za boravak i vaspitanje dece u vrtiću. Građani opštine Žagubica, predškolska ustanova, a posebno naša deca koja koriste usluge vrtića izražavaju zahvalnost prijateljskom narodu Japana za pomoć u realizaciji projekta. Također, želim da naši gosti prenesu pozdrave iz Žagubice prijateljskom narodu Japana i da im poseta opštini Žagubica ostane u lepoj uspomeni sa željom da se prijateljstvo naših naroda dalje unapređuje i jača. Nesebičnost podrške i izuzetno zadovoljstvo postignutim rezultatima koji su potpuno opravdali cilj, znatno poboljšali uslove boravka dece, ali i rada svih zaposlenih u vrtiću, iskazao je i ambasador Japana, njegova ekscelencija gospodin Junichi Maruyama, kao i svoje zadovoljstvo svojim prvim boravkom u, kako je rekao, divnom gradu Žagubici. I feel very honored and I'm very happy first time that I could come to this city, a beautiful city of still that the Žagubica. There have been a lot of Ovim projektom smo u stvari uradili dosta jer smo promenili okolinu za decu, okolinu u kojoj ona uče, u kojoj se ona igraju, u kojoj ona provode vreme. I iskreno se nadam da će to pomoći srpskoj deci da se razviju, da razvijaju svoje talente i da odrastaju i da mogu da unaprede svoje kapacitete. Japanska vlada se sada suočava sa velikim fiskalnim deficitom. To znači da su naša trošenja veća od onoga što mi zarađujemo. Iz tog razloga mi ne možemo da podržimo velike infrastrukturne projekte kao što su izgradnja mostova, izgradnja puteva ili izgradnja velikih termocentrala. Ali ipak mogu da vam obećam da ćemo nastaviti sa pružanjem podrške ovakvim malim projektima na lokalnom nivou širom Srbije. Podršku ovakvim i sličnim projektima istakla je predstavnica Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, najavljujući ovom prilikom i kompletnu reformu obrazovanja za sljedeću godinu, a posebno oduševljenje iskazala je pristupom i podrškom lokalne samouprave kroz besplatan boravak dece u vrtiću i preporučila ovaj vid podrške kao recept i svim drugim opštinama u Srbiji. Ja bih voljela u ime i vlade Republike Srbije da se zahvalim vladi Japana na ovoj donaciji jer pokazuje to da se prepoznaju i naši napori kojima na naš način, u našim kapacitetima pomažemo u predškolskom sistemu, a ono što mi ne možemo da uradimo, oni to nama pomažu i naravno bez opštine ne može. I ovo je i za nas, znači za ministarstvo, jedan veoma lep primer prakse, unikatne prakse, gde roditelji ne treba da plate za usluge vrtića, što ću ja poneti kao poruku i drugim opštinama, odnosno drugim vrtićima i drugim porodicama, jer je ovo zaista jedan primer takve prakse na koju drugi trebaju da se ugledaju. Ambasadi Japana i predstavnicima lokalne samouprave, koja je također donirala deo sredstava, zahvalila je i direktor vrtića, kao i svojim kolegama i svima koji su učestvovali u realizaciji projekta.
Inače, uključujući ovu donaciju, čiji je iznos blizu 55.000 evra, ukupan iznos japanske pomoći Srbiji od 1999. godine kroz projekte stanovništva je oko 13 miliona evra, a iznos svih donacija u Srbiji od strane japanske ambasade u toku istog perioda premašuje 507 miliona evra.